Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Akciji dobrovoljnog darivanja krvi koju je organizovala opštinska organizacija Crvenog krsta Vlasenica odazvao se veliki broj građana i punoljetnih srednjoškolaca. Učenici srednjoškolskog centra Milorad Vlačić u Vlasenici, Ivana Paunić i Nikola Bobar bili su dio ove humanitarne akcije. Zovem se Ivana Paunić, četvrta godina sam fizioterapeutskog tehničara. Odazvala sam se čisto iz razloga zato što je to jedan veliki gest, jedna velika humanost prema ljudima kojima je potrebna krv. Za prvi put imala sam veliki strah, ali s obzirom šta nas čeka, nije ništa strašno. Trema postoji, strah postoji, ali opet da kažem, vodi nas ta humanost koju se mi odazivamo. Nikola Bobar, treći razred fizioterapeutski tehničar. Pa davanje krvi je fina stvar iz humanih razloga, jer svim ljudima kojima je potrebna krv treba da imaju to, imaju. Mnogo mladih ljudi se odazove na to, ali treba još više. Svi treba da daju krv. Dobrovoljno darivanje krvi organizovano je u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Zvornik. Šef službe za transfuziju Zvornik, dr. Vladimir Dražić, kaže da će ova akcija, kao i svaka prethodna, pomoći da se popravi stanje sa zalihama krvi. Trenutno je solidno. Rekao bi da je solidna, ali moglo bi i bolje. Ova akcija će nam svakako pomoći da jedno naredno vrijeme budemo mirni naredni mjesec dana, je li tako? Pomenuli ste da ima dosta mladih ljudi. Koliko je značajna svijest o davanju krvi? Pa naravno da je značajna svijest, počinje se znači faktički iz srednje škole, mi organizujemo akciju dosta srednjih škola u regionu i mnogo od tih mladih davalaca koji tad prvi put daju postanu i stalni ili povremeni dobrovoljni davalci krvi. Ovo je druga akcija dobrovoljnog darivanja krvi koju je ove godine organizovao Vlasenički Crveni krst, kaže radnica opštinske organizacije Crvenog krsta Vlasenica Marijana Zoranović. Svako od dobrovoljnih davalaca krvi dobija zahvalnicu. Ovo je drugi put, znači ove godine, da se organizuje dobrovoljno davanje krvi i ponosni smo što su naši Vlasenićani veliki humanitarci odazivaju se ovim pozivima. Prethodna akcija dobrovoljnog darivanja krvi u Vlasenici je organizovana krajem aprila. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.